nije samo velikosrpska agresija rušila i palila i pljačkala po Hrvatskoj, nego je više toga bilo. Zločinci i kriminalci su se nalazili na obje strane, a o tome, hvala Bogu, sam ja svjedok. Dame i gospodo, kad smo u 8 ujutro ulazili u Knin, nijedna kuća nije gorela. Gospodine, kad smo se u 12 vraćali, gorile gospodine su. Gospodine ministre,